Ovogodišnji drugi po redu zimski turnir u malom futbalu Bajmok 2015. odigraće se od 28. decembra ove do 17. januara naredne godine. U organizaciji turnira učestvuje mesna zajednica kao nosilac ovoga turnira. U saradnji je turnir organizovan sa Sekretarijatom za sport, omladinu i turizam grada Subotice. Suđenje je povereno sudijskoj organizaciji grada Subotice, dok je eto da kažem da je kotizacija 10.000 dinara po ekipi i da je nagradni fond 130.000 dinara. Međutim, što se tiče ekipa, mi smo računali na neku kvotu od 16 ekipa, ali to je okvirno, vodeći se nekim ranijim iskustvima, dok neće nikakav problem biti ni ako bude manje ili više prijavljenih. Odradili smo kompletne kalkulacije za sve to, tako da daj Bože da bude i 20 ekipa, mislim, i svi su dobrodošli. Da li će se za ove utakmice naplaćivati ulaz za gledaoce u Bajmočkoj sportskoj hali? Ulaz će biti slobodan. Uspeli smo da od donatora i simpatizera ovakvih manifestacija obezbedimo sredstva, tako da mislim da će to biti jedna lepa prilika da ljudi u te zimske dane provedu na neki zdrav način. I recite mi, molim vas, u kojim terminima će se odigravati te utakmice, pošto se zna da nekako isto vreme će se u Subotičkoj sportskoj hali organizovati već tradicionalni novogodišnji turnir u malom fudbalu, da ne bi slučajno bilo poklapanja termina? Naravno, vodili smo se time, nismo želeli da nikako budemo paralelno sa gradskim turnirom koji ima svoju tradiciju. Mi smo zbog toga baš tako isplanirali da se utakmice održavaju u radnim danima, u nekom periodu od 7, od 19 časova do 22, u zavisnosti od broja utakmica koje budu predviđene za taj dan, dok će nakon završetka turnira u gradu biti premešteno, pa će se, igraće se i radnim danima, a finalne, četvrtfinalne i ostale utakmice će se odigrati preko vikenda, danima, subotom i nedeljom. Zainteresovane ekipe mogu se prijaviti Radoslavu Vukjeliću na broj telefona 064 17 17 918.